Prema posljednjim podacima u Tuzlanskom kantonu su obrađeni rezultati za 141 testiranu osobu, a koronavirus potvrđen je kod četiri osobe, potvrdili su iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Novi slučajevi zareze evidentirani su u četiri od 13 općina Tuzlanskog kantona i to po jedan novo zaraženi u Banovićima, Tuzli, Gradačcu i Kalesiji. Na području naše kantona u posljednja 24 sata nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj osobe zaražene koronavirusom. Trenutno Trenutno su aktivno zaražene 244 osobe, dok se 2928 pacijenata oporavilo. Trenutno je hospitalizirano 36 pacijenata, od kojih je 6 na mehaničkoj ventilaciji. Pozitivnih u kućnoj izolaciji je 208, a po zdravstvenim nadzorom je 255 osoba. Od komplikacija izazvanih koronavirusom do sada je u Tuzlanskom kantonu preminulo 155 osoba. Na području Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata zabilježena su 62 nova slučaja zaraze virusom SARS-CoV-2 od 429 testiranih. Podaci su Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima osim u Bosansko-Podrinskom. U protekla 24 sata preminula je jedna žena iz Travnika, dok je 35 pacijenata oporavljeno od sutra 28. septembra državljani Bosne i Hercegovine moći će putovati u Sloveniju bez obaveze 10 karantina. Moraju je ispuniti jedan uvjet a to je negativan PCR test na koronavirus. Slovenci priznaju i PCR testove određenih zdravstvenih ustanova iz Bosne i Hercegovine, među kojima je i UKC Tuzla.